تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر. Znači, pitanje glasi, kaže, pročitala sam da islamski učenjaci, oslanjajući se na mudrosti Kur'ana, kažu da se svaka bolest spušta iz neba, ali i svaki lijek dolazi upravo odozgo. I to u kiši. Zato je, kažu, kišnica zdrava. I da li je tačno da je dovoljno da čovjek izađe na kišu, da pokisne i da time riješi mnoge zdravstvene probleme? Ukoliko pak ne uhvati kišnicu, onda neka lijek traži u biljkama, jer su one iz kišnice, jer se on iz kišnice prenosi na nje. Znači, to je pitanje. Uglavnom, uopćen odgovor na ovo je da ovo što je navedeno u ovom pitanju nije tačno. Prvi dio što kaže, pročitala sam da islamski učenjaci oslanjajući na mudrost Kur'ana kažu da je svaka bolest, da se svaka bolest spušta iz neba, ali svaki lijek dolazi upravo od ozgo i to u kiš. Ova rečenica nije tačna. Prvo, nije tačno da to islamski učenjaci kažu. Ja ne znam u kojoj knjizi, gdje su, koji su to islamski učenjaci ovako nešto rekli. Na što mislim ovdje? Znači, na to da svaka bolest spušta ili neba i da svaki lijek dolazi upravo dozgo. Prvo, što riječ o ovome nije došlo u Kur'anu, nego je to hadis. Znači, u hadisu je to došlo. Jel? U hadisu je došlo da u stvari, znači, hadis u kojem je došlo, da kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ma enzelallahu da'en, illa enzelallahu šifajen. Allah Šanu kaže, nije spustio bolest, a da nije toj bolesti spustio lijek. A ovo bilježi Buharija. Pa je vjerojatno došlo ovdje do zabune ovo enzelallah, da nuzul znači spuštanje. Nije spustio, misli da je spušten s nebesa, pa je to bukvalno neko shvatio ko je pričao o tome. Jer u rivajetu kod muslima kaže li kulli da in devaun, svaka bolest ima lijek. Fe ida usibe deva u da'e, kaže, pa kada potrefi lijek bolest, beri el bi idni lah, čovjek jel, bude izliječena osoba sa Allahovom dozvolom. Ovo bilježi muslim u svom sahihu. S tim da imamo jel, u drugim rivajetima, u drugim manjim poznatim zbirkama, a to je hadis jel, poznati nama, kaže in Allah lem jenzi dajen ila enzele lehu šifan, da šanu nije spustio bolest, a da nije spustio njoj lijek, alimehu men alimehu, o džehli men džehli. Zna to onaj ko zna, a on ne zna onaj ko ne zna. Ko nema znanja o tome, bilježi ga Imam Ahmed, mnogi muhadisi ga ocenjuju vjerodostojnim, prihvatljivim. Ili u drugom rivajetu, što kaže, inna Allahe lem jeda da'en illa veda lehu šifajen. Allah šanu, kaže, nije dao bolest, a da nije dao za tu bolest lijek, šifajen, au devajen, kaže, faqalu ja Rasula ma huve, osim jedne bolesti, znači, osim jedne bolesti za nje nema, jel? Za nje nema, kaže, lijeka. Koja je to bolest, pitao se sahabi, kaže, odgovorio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je to heren, odnosno šta je to? Koja bolest nije? Starost ili smrt? Je li smrt bolest? Heren je bolest, starost, pardon. Znači, starost, za starost nema, jel, lijeka. Na ovi hadisi, znači, ovim hadisima se to potvrđuje, ako uzmemo u doslovnom smislu, znači, prevođenja, da Allah Dželešanu, znači, nije spustio bolest, a da nije spustio za tu bolest lijek. Pa je vjerovatno neko ko je pisao ovoj temi ili pričao, to bukvalno, doslovno uzeo značenje ovog spustio. U stvari, ispravno tumačenje ovdje, kao što bilježi Ibn Hadžer u Fethul Bariju, da u stvari ovdje enzele, da Allah Dželešanu nije spustio bolest ili spustio lijek, da se ovdje ne misli spuštanje, bukvalno spuštanje bolesti s nebesa, nego se misli, kaže, takdir. Znači, nije Allah Dželešanu odredio svojim kaderom
bolest, da se desi bolest, da bude bolest, bilo uopćena bolest kao za ljude sve ili pojedinačno za određene ljude. Nije to Allah odredio, a da nije istovremeno odredio da ima za tu bolest, znači kader, takdiren, a ne u smislu spuštanja s nebesa. Tako da je ovdje pogrešno protumačen ovaj hadis. Da se ovdje ne misli u stvari na spuštanje s nebesa, osim što im nađe navedi jedno, moglo bi kaže biti jedno drugo značenje, da u stvari Allah Dželšanu, znači, spusti znanje preko meleka Džebrila poslaniku sallallahu alejhi ve sellem o određenoj bolesti, što su presene određeni o kojima je govorio bolesti poslanik sallallahu alejhi ve sellem i lijekovima za te bolesti. A u stvari, jel, opće, znači, iz čega zaključuje Ibn Hadžer i drugi učenjaci da ovaj hadis se ne misli spuštanje bolesti s nebesa, ni lijeka s nebesa, pa kaže zato što drugi rivajati hadisa to potvrđuju. Znači, u nekim hadisma dođe manzel, ne, ali šano spustio lijek, da nije spustio njemu bolest, da nije spustio njemu lijek, a u drugim hadisma kaže, poslanik sa snem, kaže, li kulli da in devan, svaka bolest ima lijek. Znači, ne riječ uopće spuštanje. Znači, bolest koja se desi među ljudima, Allahovim kaderom, Allahovom odredbom, kao što sve dešava Allahovom odredbom. Tako znači da je ova prva konstatacija ovdje u pitanju, znači nije ispravno i nisu to tako učenjaci rekli. Ja ne znam, jel volio da čujem gdje i koji učenjak je rekao to što ovdje kaže, oslanjanje se na mudrosti Kur'ana. Ne znam na koju mudrost Kur'ana, na što se ovdje misli. Možemo spomenuti neke, znači, ajete koji možda u dalekom kontekstu se može nešto slično iz toga zaključiti, mada ono nije ispravno. Jel. Vjerovatno se pokušava osloniti na ajet u ofisu maju riskukom, jel? Na nebesima je vaša opskrba, jel? Mada ovo nema veze sa lijekom, jel? Ali u smislu da to s nebesa dolazi, jel? Odnosno, bliži ajeti sa kojima dokazuju, u stvari, to je hadi i to je, jel, ajet u kojim Allah Dželešanu kaže وَيُنَزِلُ عَلَيْكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً لِيُطَهِّرَكُمْ بِهِ. Allah Dželešanu kaže spušta iz nebesa vama vodu da bi vas očistio sa njom, kaže u suri, znači Anfal, kaže وَيُذْهِبَ عَنْكُمْ رِجْزَ شَيْطَانَ, i da otkloni od vas, kaže, رِجْز شَيْطَانَ. Šta je رِجْز? Šta je u tefsiru, spomenuta, šta sasvim ovdje mislim stvari na rič, znači na te loše misli na koje je šeitan posticao ashabe u toku bitke. O kojoj je ovdje rič bilo bitka? Koja bitka bilo pitanje? Koja bitka? Je li na bedru spuštena kiša i sa kišom pomognuti muslimani? Je li? Znači, u tefsiru ovog ajeta, znači, Rizu šeitan i kontestu priče koja se spominje od Abdullah ibn Abasa, znači, apsolutno to nema veze sa spuštanjem lijeka u kiši. I a s ovim ajetom dokazuju u stvari da se može liječiti i sihr, i džinski napadi, i urok sa kišnicom. To spominju ovako, možete naći na internetu, jel? Pa su neki učenjaci upitani o tome, pa je odgovor bio na to da to nije ispravno, da dokazivati s ovim ajetom tu stvar, da to nije ispravno. Jer čak i nastavak ajeta, jel to, taj kontekst odbija. Voli jerbite ala kulubikom, voli tu sebite bihil akdam. Da bi vaša srca povezao, ujedinio i kaže da bi učvrstio vaša stopala. Znači, nema veze tu ni sa džinima, ni sa napadima džina, ni sa sihrom, jel? Niti to, jel, ko od mufesira protefsirio u tom kontekstu. Znači, ali pokušava se s ovim, jel, da se dokazuje, jel, da se time može liječiti. Ili hadise, spominju neke hadise u kojima je došlo potvrđeno da su, jel, da su džini stvoreni od plamena, od vatri. Pa kao kišnica, jel, njima ne godi, jel? Da je kišnica kontra, jel, toj vatri. Pa da je time u stvari, jel, time se oni, jel, tjeraju i time se može izliječiti. Jel. Što je opet, jel, pogrešno, s koje strane? Zato što je početno stvaranje džina i šetanja od plamena, od vatri. Početno stvaranje bilo od toga. Isto kao što je naše početno stvaranje bilo od čega? Od čega? Od zemlje, od gline, od ilovači. Jel se mi sad stvaramo od ilovači? Jel? Znate čovjeka koji je stvorio sad od ilovači da nastavu čovjek? To je smiješno, jel? Znači, to je početno stvaranje, znači, naš početak o kojoj Allah šanu stvorio je bilo ilovača, a poslije se rađamo preko čega? Preko sjemena, muškog i ženskog, koji su jedini i rodi se ljudi i rađaju se. Tako i žini, znači, njihovo početno stvaranje je bilo od plamena. A poslije toga i oni imaju način razmnožavanja koji je sličan ljudima. Znači, tako da, apsolutno, znači, to, znači, dokazivanje s tim, znači, je daleko, nije ispravno.
A u stvari, da preciznije ovdje odgovorimo o čemu se ovdje jel, radi, da je vrlo bitna stvar da naglasimo. Znači, da je ovakvo tumačenje ovdje, da kišnica da je lijek, da je kišnica zdrava i da je lijek, da to u stvari nije tačno da je to potvrđeno šerijatskim tekstovima. To nije tačno. Nema ni jednog šerijatskog teksta koji tu stvar potvrđuje. Na kraju kraja, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je bio opsihren. Zar nije bio opsihren? Hadis mu tefek alejhi došao. Kako je se liječio? Sa kišnicom, tako? Izašao na kišu, liječio s kišnicom. Hajde, dobro, nije sebe liječio, preporučio drugima liječiti sa kišnicom. Znači, nije liječio ni sihr, niti je bilo koju drugu bolest preporučio da se liječi sa kišnicom. Nije preneseno ni jednom, ni u ajetu, ni hadisu. Ono što je preneseno, znači, vrlo bitna stvar da ne pomenu, znači, to kaže Ebu Zer, hadis koji bilježi Taberani u svom muadžemu, ocjenio ga Šejh Albani vjerodostojno, u tom hadisu došlo. Kaže, tereka na Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je ostavio, kaže, voma ta'irun yuqallibu janahihi, i kaže da nema ptice koja maše svojim krilima u vazduhu fil hava illa wa huwa yadhkuruna minhu ilma. A da nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem o tome spomenuo neko znanje, neki ilm. A šta u stvari? A mi za kišnicu nemamo znanje, ni u Kur'anu ni sunnetu da ukazuje da ona zdrava, da sa njom treba liječiti. Ni obične bolesti, ni od sihra, ni od uroka, ni od džina. Ono što ima vezano za kišnicu, što je došlo u šerijatskim tekstovima, a to je u stvari da je mustehab, da se čovjeku jel, prima dova, od vremena kada se prima dova je kad? Kada kiša pada. Kada kiša pada, Allah dželešanu ne odbija dovu, samo prima dovu. Tada treba doviti. I to kojom dovom? Kada je dova prenesena? Allahume. Kako se ona? Allahume sahibe nafija. A može dovesti i druga dova svojim riječima. Znači, to je došlo šerijatskim tekstovima. Također, prenešeno šerijatskim tekstovima, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi padala kiša, izašao bi da pokisni. Zašto? Radi liječenja. Ne da se očisti. Došlo u hadisu, počnemo u tom istom hadisu. Teberukan, radi bereketa i radi čega još? Rekao je, kaže, innehu hadithu ahdin bi rabbihi. Kaže, ta kiša je, kaže, hadithu ahdi, znači, friško je, znači, skoro je došla, znači, od Allaha Dželešanu. A to u stvari dokaz jel, da ono što je višlje gore prema nebesima, da ono bliže Allahu Dželešanu. Znači mi kao stvorenja, sve što je višlje prema nebesima, prema sedam besa, bliže Allahu Dželešanu. Za razliku od Allahu Dželešanu prema stvorenjima, svi su na istoj udaljenosti. Jer Allahu Dželešanu silan i moćan može raditi šta hoće. Svi su, sve nas isto vidi, sve nas isto čuje. Znači, svi smo na istoj blizini zbog njegove veličine i moći. Od nas, prema Allahu Dželešanu, ovo su učenjaci spominjali u akidi ehli sunne vel džemaa. Znači, onaj koji je višlije prema nebesima, prema sedam nebesa, i to je došlo u hadisu Isra u Mirađi i tako dalje, pojašeno, on je bliži Allahu Dželešanu, što je tema za sebe. Uglavnom, znači, da završimo ovo ovdje, znači, ovo što je spominuto u pitanju, znači, to nije tačno. Znači, nije tačno. Ovdje kaže, zato je, kažu kišnica zdrava. Nije tačno da to učenjaci kažu da je kišnica zdrava, nije to potvrđeno šerijatskim tekstovima, ni Kur'anima, ni sunnetu. Spomenuo sam ono što je potvrđeno. Ali kaže ovdje dalje, kaže, da li je tačno da je dovoljno da čovjek izađe na kišu i pokusne da time riješi mnoge zdravstvene probleme? Pa da je tako, jel, malo bi nas išli doktor. Ukoliko pak ne uhvati kišnicu, onda neka lijek traži u biljkama. Dakle, znači, ovo apsolutno nije tačno i nije ispravno, nije potvrđeno šerijatskim tekstovima. Iako se može desiti u praksi da neko ko liječi sa rukijom, da mu pomogne jel, naučena kišnica i da pomogne u liječenju, to praktično pokazuje. Ali da je to potvrđeno šerijatskim tekstovima, znači to za tako nešto nema dokaza. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب اخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة ذكري